Rekonstrukcija saobraćajnice Tiva Tjas, koju sprovodi kineski konzorcijum Shandong, odvija se dobrom dinamikom. Trenutno se radovi izvode na tri dionice i na polovini četvrte, a izvođači su nedavno uvedeni i na šestoj dionici. Iz uprave za saobraćaj ističu da je početna dinamika radova bila izuzetno dobra, ali su zajedno sa izvođačem radova donijeli odluku da se radovi na dijelu postojećeg kolovoza ne izvode tokom ljeta, već da se izvode samo sa njegove lijeve i desne strane, te je to u određenoj mjeri usporilo radove na dionici 3 i 4. Pa jeste, kao prvo nismo željeli negativno da utičemo na ljetnu sezonu, to je jedna stvar, također i ta sama ljetnja sezona, odnosno veliki broj saobraćaja, negativno bi utjecao i na izvođenje radova, posebno na transport materijala, jel tako, i na zemljane radove koji se odnose ili na odvoz materijala. Tako da je to neka zajednička odluka na osnovu analiza koje su odrađene tokom izvođenja radova u proteklim mjesecima. Smatramo u ovom trenutku da je to bila prava odluka. U narednom periodu je planirano da se odradi asfalt na drugoj dionici od kružnog toka Tivat Kotor Budva Krtole do planiranog kružnog toka kod Diskonta Laković. Nakon toga se kreće s radovima na završnim, odnosno na asfalterskim radovima, završnim i asfalterskim radovima na prvoj dionici. Sa završetkom ljetnje sezone počet ćemo sa uklanjanjem postojećeg asfalta, što će dati jedan dodatan front rada na izgradnji atmosferske kanalizacije, na izgradnji trotoara, razdjelnog ostrva, javne rasvjete i svega drugog. Podsjećamo, ukupna vrijednost radova iznosi oko 54 miliona eura, a oko 9 miliona eura je predviđeno za izgradnju cjevovoda regionalnog vodovoda. Dosadašnja potrošnja, da tako kažem, je daleko manja od ukupne količine, odnosno ukupne ugovorene vrijednosti radova, tako da ne možemo u ovom trenutku imati nikakav presjek da li će doći do nekog prekoračenja. Međutim, na osnovu onih do sada, odnosno izvršene kontrole projektne dokumentacije i stvarnog stanja na terenu, ne očekujemo neka prekoračenja. Božović je ovom prilikom podsjetio i na višestruki značaj projekta Bulevar Jaz Tivat. Pa on je posebno značajan iz ugla, znači, nivoa usluge i bezbjednosti samog saobraćaja. U odnosu na dosadašnji put, mi ćemo ovom završetkom ovog bulevara imati kao prije svega imat ćemo riješen problem pješačkih staza, znači koji će omogućiti bezbjedno odvijanje pješačkog saobraćaja. Također, povećanjem broja traka povećava se i nivo usluge. Tako da imamo i vrlo često smo svjedoci događaja u proteklom periodu jako čestih udesa. Niko ne može da garantuje da udesa neće dolaziti nakon završetka bulevara, ali će odvijanje saobraćaja u tim uslovima biti puno jednostavnije zbog mogućnosti preusmjeravanja saobraćaja na drugu kolovoznu traku.